Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate emisiju Program Plus koja se bavi pregledom nedelje za nama. Izdvojit ćemo za vas neke važne događaje, teme i izjave. Nedelju za nama obeležila je poseta Vranju Zorane Mihajlović, potpredsjednice Vlade Republike Srbije i ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, koja je obišla lokacije za izgradnju stanova za pripadnike vojske, policije i bezbednosnih službi, održala sastanak sa predsjednikom Pčinjskog okruga Srećkom Pejkovićem i čelnicima lokalnih samouprava iz Pčinjskog okruga, među kojima je bio i dr. Slobodan Milenković, gradonačelnik Vranja. I na kraju svoje posete Vranju razgovarala je sa građanima u zgradi načelstva. Potpredsjednica Vlade Republike Srbije, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović je tom prilikom istakla da je Vranje jedan od gradova u kojima će početi gradnja prvih od 7400 stanova u Srbiji za pripadnike vojske, policije i bezbednosnih službi i da su od 6 ponuđenih lokacija 3 već spremne za gradnju. Od 6 gradova koje smo sada prve posmatrali, Beograd, Niš, Kraljevo, Kragujevac, Vranje je grad koji je kompletno sprema, znači onog trenutka kad odlučimo i krenemo sa finansijskim uslovima i usvojimo ih i na sednici vlade i izaberemo ko će to raditi, dakle izvođača, oni ovde može da se gradi. Na kompletno infrastrukturnom opremljenom zemljištu koje je u vlasništvu grada biće izgrađeno 190 stanova na površini od oko 7500 metara kvadratnih, rekao je dr. Slobodan Milenković, gradonačelnik Vranja, i dodao da postoji veliko interesovanje za kupovinu ovih stanova. Vama hvala, pošto od svih gradova svi su se zaista spremili, ali vi ste recimo jedini grad koji nije tražio jedan jedini dinar za komunalno opremanje novih stanova, odnosno novih zgrada, tako da zahvaljujem. Upravo tako, mogli smo ono da bismo ovaj deo grada razvijali. Ovde će biti kompleks i zaista mislim da ovaj deo grada koji je sada nije toliko razvijen, dobit će novu dimenziju i kvalitet stanovanja će biti ovde zaista za sve ostale sugrađane mnogo bolje. U okviru posete Vranju potpredsjednica vlade razgovarala je sa načelnikom Pčinjskog upravnog okruga Srećkom Pejkovićem i predsjednicima lokalnih samouprava, na kojim između ostalog bilo reči o značaju putne i komunalne infrastrukture. U prethodne 3 godine u Pčinjskom okrugu je uloženo 1,5 milijarda dinara samo na održavanje puteva, mi sa tim nastavljamo, negde oko pola milijarde će biti samo na održavanje, plus naravno svi oni projekti koji se dodatno već rade. Dogovorili smo se takođe da će Putevi Srbije za nekoliko predloženih projekata vezanih za rekonstrukciju puteva u ovom okrugu pregledati još jedan puta te puteve, dati nam informaciju da li ima ili nema projektno-tehničke dokumentacije i videti u nekom narednom periodu da li bismo mogli nešto od tih puteva da pokušamo da rekonstruišemo, iako tu ima puteva i lokalnih puteva, a naravno jednog dela ima i regionalnih puteva. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković zahvalio se potpredsjednici vlade Srbije na nesebičnoj podršci koju ima od strane njenog ministarstva i vlade Srbije. Jedna smo od prvih lokalnih samouprava koja je donela plan kapitalnih investicija za period od 2018. do 2022. godine, koji predstavlja strateški dokument u pravilnom planiranju budžeta i daljem razvoju grada. Na kraju želim da se zahvalim potpredsjednici, ministarstvu i javnom preduzeću Putevi Srbije na rekonstrukciji državnog puta Kriva Feja Vranjska Banja u dužini od oko 7 km, čime stvaramo preduslove za dalji razvoj turizma na skijalištu Besna Kobila. Radnu posetu u Vranju ministarka Mihajlović završila je susretom sa građanima Vranja i Pčinjskog okruga. Sam nešto u vezi lične potrebe, da li može da mi pomogne ili ne. Putin saobraćaj koji mi je zatvoren do moje parcele i do Bratavljeve. I od strane komšije ja sam, mislim, skroz nemogućen da dođem do moje parcele. Pa postoji problem u Pavlovcu vezano za prilaz sela, nije regulisan od kako je aktor završio autoput, nije regulisao te prilaze, nisu završeni u Gornjem i Donjem Pavlovcu. Onda vezano za stajališta, autobuska stajališta nisu završena. Došli smo povodom eksproprijacije zemljišta u vezi prosecanja ulice Nikoletine Brusatija.
Na 21. sednici Skupštine grada Vranja imenovana su dva nova člana gradskog veća. Nebojša Zupančić preuzeo je resor privrede, ekonomije i preduzetništva, dok će za nacionalne manjine, etničke zajednice i nevladine organizacije od sada biti zadužen Dejan Ivanović. Ovim je SPS zvanično ušao u vlast. Odbornici Skupštine grada Vranja na 21. sednici verifikovali su prestanak funkcije članova gradskog veća koji su podneli ostavke, Dejana Bajramovića, zaduženog za nacionalne manjine, etničke zajednice i nevladine organizacije, i Gorana Kostića, zaduženog za resor privrede, ekonomije i preduzetništva. Za nove članove gradskog veća predloženi su Nebojša Zupančić i Dejan Ivanović. Nebojša Zupančić rođen je 23.12.1969. godine u Vranju, završio je osnovnu školu u Vranju, srednju poljoprivrednu u Surdulici, diplomirao je na Višoj ekonomskoj školi u Beogradu 1999. godine. Od 1994. godine je zaposlen u Saveznoj upravi carina, a kasnije u Ministarstvu financija. Od 2006. godine vlasnik preduzeća koje se bavi uvozom i izvozom robe široke potrošnje i ugostiteljstvo. 2012. godine postaje gradski većnik za resor preduzetništvo, turizam i ugostiteljstvo u gradskom veću grada Vranja. Bio je predsednik fudbalskog kluba Dinamo Vranje i rukometnog kluba Vranje. Dejan Ivanović za resor manjina, rođen 30.6.1972. godine u Vranju, osnovnu i srednju školu završio u Vranju, fakultet za fizičku kulturu završio u Prištini 1997. godine, master studije završio 2001. godine na fakultetu za uslužni biznis. Od 1997. do 1998. godine radi u osnovnoj školi Dosite Obradović u Vranju kao profesor fizičke kulture. Od 2002. godine je radnik Sportskog saveza grada Vranja, gde je radio i obavljao funkciju sportskog direktora fudbalskog kluba Dinamo i bio potpredsednik Sportskog saveza grada Vranja. U periodu 2008. do 2012. godine obavljao funkciju gradskog većnika za sport i omladinu u gradskom veću grada Vranja. Tajnim glasanjem Nebojša Zupančić izabran je za člana gradskog veća za resor privrede, ekonomije i preduzetništva, dok je za člana gradskog veća za nacionalne manjine, etničke zajednice i nevladine organizacije izabran Dejan Ivanović. Ovim je Gradski odbor Socijalističke partije Srbije zvanično postao deo lokalne vlasti. Želim da se u ime odborničke grupe Zajedno za Vranje, SPS Ivica Dačić, dakle pre svega zahvalim našim partnerima Srpskoj naprednoj stranci, rukovodstvu gradskom odboru, predsedniku gradskog odbora Slaviša Bolotovića, gradonačelniku Milinkoviću i naravno potpredsedniku izvršnog odbora gospodinu Draganu Stevanoviću na korektnosti u onome što smo dogovarali u prethodnih nekoliko meseci, čija realizacija se danas završava. Doneta je odluka o razrešenju direktora javne ustanove Sportska hala Borivoja Janjića. Na tu funkciju imenovan je Boban Mladenović, diplomirani ekonomista. Razrešen je direktor turističke organizacije grada Vranja Saša Ivanov. Na tu funkciju imenovana je Vesna Petrović, diplomirana ekonomistkinja. Sa funkcije direktora Centra za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite razrešena je Dejana Bogdanović, a za vršioca dužnosti direktora izabrana je Ivana Tasić, diplomirana pravnica. Za zamenika zaštitnika građana grada Vranja za oblast prava deteta izabran je Miodrag Cvetković, diplomirani pravnik, koji je zatim položio zakletvu pred odbornicima. Doneta je odluka i o dodeli javnih priznanja za Dan grada 31. januar, dan oslobođenja Vranja od Turaka 1878. godine. Skupština grada Vranja na predlog Komisije za mandatno imunitetska i administrativne pitanja i izbor imenovanja Skupštine grada Vranja na sednici održanoj 24. januara 2018. godine, odnosno 25. juče bila komisija 24. doneo su i odluku o dodeli javnih priznanja za Dan grada 31. januar, dan oslobođenja Vranja 1878. godine. Plaketa 31. januar dodeljuje se Draganu Stevanoviću, državnom sekretaru Ministarstva privrede za vrhunska dostignuća u oblasti privrede od izuzetnog značaja za razvoj i afirmaciju grada Vranja. Osim plakete, dodeljuje se i specijalno javno priznanje 31. januar u vidu diplome sa novčanim iznosom od 100.000 dinara Zori Živadinović Davidović, unuci Borisava Stankovića, za ostvarene izuzetne rezultate u oblasti umetničkog stvaralaštva. Dobitnici javnih priznanja 31. januar u vidu diplome i novčanog iznosa od 50.000 dinara su i Dragoljub Mitić, nekadašnji predsednik opštine Vranje, i Vlajko Jović, nekadašnji generalni direktor holding kompanije Pamučni kombinat Jumko. Javno priznanje 31. januar pripalo i programu Evropski progres za veliku podršku na planu razvoja i jačanja grada, kao i Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima, koje je Vranju pružila podršku u rekonstrukciji obrazovnih ustanova. Usvojeno je rešenje o izmeni rešenja o imenovanju Komisije za sprovođenje postupka otuđenja ili davanja građevinskog zemljišta u javnoj svojini grada Vranja u zakup. Razlozi su veoma praktični. Bivši zamenik načelnika gradske uprave, Stanče Bogdanović, je čovek otišao u penziju.
Tako je. Gospodin Saša Trajković je bivši radnik gradske uprave, dakle više nije u radnom odnosu, tako da se otvorio se prostor za popunjavanje ova dva mesta. S obzirom da se komisija ne može sazivati i voditi bez predsednika komisije, tako da je naš predlog da predsednik komisije bude Sanja Zlatković, a umesto Saše Trajkovića član ove komisije bude Miroslav Stamenković, analitičar iz GIS-a. Usvojene su i odluke o usklađivanju poslovanja javnog preduzeća Uprava Banje i javnokomunalnog preduzeća Komrad sa zakonom o javnim preduzećima, kao i odluka o realizaciji budžeta grada Vranja u delu planiranih rashoda za usluge socijalne zaštite za 2018. godinu i odluka o držanju pasa i mačaka na teritoriji grada Vranja. U radu 21. sednice Skupštine grada Vranja nisu učestvovali odbornici Demokratske i Socijaldemokratske stranke. Povodom obeležavanja 26. januara Dana gradske opštine Vranjska banja i 140 godišnjice oslobođenja Vranjske banje od Turaka, otvorena je višenamenska balon hala i zatvoreni bazen. Ovom prilikom održana je i svečana akademija i dodeljena su javna priznanja 26. januar. Presecanjem vrpce od strane predsjednika gradske opštine Vranjska banja Dragana Sentića i gradonačelnika Vranja dr. Slobodana Milenkovića, svečano je otvorena sportska balon hala i zatvoreni bazen. U celokupnu izgradnju ovog objekta uloženo je 53 miliona dinara. Vranjska banja, a samim tim Vranje i okolina, po prvi put dobijaju zatvoreni bazen koji će se grejati iz geotermalnih izvora. Izuzetno mi je zadovoljstvo što posebno Banjčani, ali i svi ostali koji dođu u našu opštinu, a posebno turisti, konačno mogu da odmaraju, bave sportom, rekreiraju i koriste sve mogućnosti višenamenske balon sale. Površina bazena je 100 metara kvadratnih, temperatura vode je od 25 do 30 stepeni. Uspeli smo da obezbedimo toplifikaciju objekta, što smo uspeli na jedan odličan i jeftini način da obezbedimo grejanje, koristeći na pravi način prirodni resurs juga Srbije, najtopliji izvor u Evropi. Površina sportske balon hale je 730 metara i pogodna je za različite vrste sportova i rekreacije. O značaju otvaranja ovog objekta govorio je i gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Timskim jednim radom rukovodstva gradske opštine Vranjske banje, samog rukovodstva grada, uprave banje, uspjeli smo da ovaj objekat privedemo nameni i da konačno dobijemo upotrebnu dozvolu, dakle ovaj objekat je potpuno bezbedan za dalje korišćenje. Ovo je jedan veliki podsticaj za Vranjsku banju, za razvoj turizma, zdravstvenog, kulturnog, rekreativnog turizma i nadamo se da ćemo u narednom periodu imati još više investitora koji će da ulože u Vranjsku banju, jer Vranjska banja zaista treba da bude jedan motor razvoja turizma ne samo u Vranju, nego i u Pčinjskom okrugu i na celom jugu Srbije. Svečanom otvaranju prisustvovao je i državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović, koji je čestitao rukovodstvu grada Vranja i gradske opštine Vranjska banja, kao i građanima na otvaranju balon hale i istakao da je to korak više u afirmaciji turističke ponude ove opštine. Nas još dosta, ponavljam, posla očekuje, ali je jako važno da se ne staje, da svi radovi, angažovanje i posvećenost afirmaciji Vranjske banje ima jedan kontinuitet i trend, da kažem, unapređenje i uvećanje. U svakom slučaju, sve što se uradi dobro je, ali još mnogo posla imamo da uradimo ovdje. Da li Vranjska banja i dalje može očekivati podršku Ministarstva privrede gde ste vi državni sekretar? Vranjska banja je moja slabost, ako mogu da se našalim, pre svega zbog mojih prijatelja iz Vranjske banje, a i svakako mene to obavezuje. Znate, ovo je potencijal. Malo pre predsednik opštine Dragan Sentić rekao u svom izlaganju da ovo je biser Evrope, ovo nije samo biser Srbije. Žalosno je što decenijama unazad nije ozbiljno bilo shvatano i taj resurs stavljan u funkciju na vreme kada je trebao da bude, ali ja mislim da ćemo za mandata ove vlade zaista uspeti da ozbiljne stvari ovde pokrenemo i da naravno da se hvalimo da smo to upravo mi i uradili. Narodni poslanik Slaviša Bulatović izrazio je zadovoljstvo zbog razvoja gradske opštine Vranjska banja. I ono što je za mene najbitnije čitao u toj priči da će šest ljudi naći zaposlenje u balon sali. Mislim da je balon sala nešto što je bilo potrebno, naravno za otvoren bazen i Vranjskoj banji i Vranju. I za mene to je dokaz da je vlast u Vranjskoj banji i u Vranju odgovorna i da radi u interesu građana i Vranjske banje i Vranja. Današnji događaj upotpunio je i nastup kulturno-umetničkog društva Vrelac iz Vranjske banje.
himne počela je svečana akademija povodom 26. januara dana gradske opštine Vranjska Banja i dana oslobođenja Vranjske Banje od Turaka 1878. godine. Svečanosti su prisustvovale mnogobrojne zvanice. Celokupno rukovodstvo gradske opštine Vranjska Banja na čelu sa predsjednikom Draganom Sentićem, državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović, narodni poslanik Slaviša Bulatović, kao i gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima. U svom obraćanju predsjednik gradske opštine Dragan Sentić osvrnuo se na istorijski moment oslobođenja od Turaka 1878. godine, ali i na savremeni razvoj Vranjske Banje. Ovaj dan predstavlja jedan od najznačajnijih datuma u istoriji ovog kraja, jer je tada počelo osvajanje srpske slobode koju sa ponos čuvamo i negujemo kao vredno nasleđe. Prošlost nas obavezuje, a budućnost donosi nove izazove. Težnje rukovodstva gradske opštine će i u narednom periodu biti da doprinese punom razvoju ove sredine, unapredi život meštana i stvori bolje uslove za dolazak investitora i razvoj turizma kao i ostalih privrednih grana. Vreme je da maksimalno iskoristimo sve resurse i ono što nam je podarila priroda i dobar geografski položaj i od Vranjske Banje napravimo bolje mesto za život i rad. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković istakao je da za razvoj Vranjske Banje značajnu ulogu ima lokalna vlast pored podrške koju pruža država. Na samom početku preuzimanja funkcije gradonačelnika Vranja, pored značajnih reformi i strategija koje se tiču grada, pomenuo sam i obećao da će jedna od naših aktivnosti kao mera razvojne politike Vranjske Banje biti usmerena ka definisanju pravnog položaja gradske opštine, odnosno decentralizaciji upravljanja u gradskoj opštini Vranjska Banja. Sa velikim zadovoljstvom sada mogu da kažem da smo to obećanje ispunili u protekloj godini. Ovakva nadležnost i odgovarajući kadrovski kapacitet u velikoj meri će ojačati i doprineti unapređenju svih oblasti Vranjske Banje, a pre svega jačanju turizma, za što gradska opština ima ogroman potencijal i u čemu rukovodstvo gradske opštine, kao i do sada, može da računa na pomoć grada. U okviru programa razvoja turizma grada Vranja, Vranjska Banja zauzima posebno mesto i nastavit ćemo sa valorizacijom geotermalnih i ostalih potencijala najtoplije banje u Evropi. Povodom dana gradske opštine Vranjska Banja zaslužnim pojedincima koji su svojim radom doprineli razvoju ovog mesta dodeljena su javna priznanja koja je svečano uručio predsjednik gradske opštine Vranjska Banja Dragan Sentić. Specijalno javno priznanje 26. januar u vidu diplome dodeljeno je Đorđu Stankoviću, đaku generacije osnovne škole Predrag Deveđić. Javna priznanja 26. januar u vidu diplome dodeljena su Petru Stojanoviću, penzioneru iz Vranjske Banje, Milanu Nikoliću, rudaru iz Krive Feje i Srboljubu Nikoliću, privatnom preduzetniku iz Vranjske Banje. U ime nagrađenih zahvaljujem se rukovodstvu gradske opštine Vranjska Banja. Ovo je izuzetna čast. Hvala. Na svečanoj akademiji prikazan je i promo film o Vranjskoj Banji i onome što je urađeno na teritoriji gradske opštine u 2017. godini, a u kulturno-umetničkom delu učestvovali su učenici osnovne škole Predrag Deveđić iz Vranjske Banje. Nakon svečane akademije priređen je i koktel. Na sednici gradskog veća usvojena odluka o sufinansiranju medija za 2018. godinu, na osnovu koje će grad Vranje izdvojiti u te svrhe 17 miliona dinara. Na današnjoj sednici doneta je odluka o realizaciji budžeta jedinice lokalne samouprave u delu planiranih rashoda za usluge socijalne zaštite. Ovom odlukom utvrđuju se prioritetne usluge socijalne zaštite grada Vranja, koje se finansiraju iz sredstava namenskog transfera i izvornih prihoda jedinice lokalne samouprave za 2018. godinu. Osim toga, data je saglasnost na predlog pravilnika o izmeni i dopuni pravilnika o organizaciji i sistematizaciji poslova određenih javnih ustanova u skladu sa odlukom o maksimalnom broju zaposlenih. Javne ustanove Centra za socijalni rad Vranje, tako da će tamo u budući biti 15 radnika koji se finansiraju iz budžeta grada lokalne samouprave, do sad ih je bilo 17.
Data je saglasnost na pravilnik organizacije i sistematizacije poslova javne ustanove Narodni muzej u Vranju, zatim saglasnost na pravilnik organizacije i sistematizacije poslova turističke organizacije grada Vranja, kao i saglasnost na pravilnik o izmeni i dopuni pravilnika o organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u predškolskoj ustanovi Naše dete u Vranju. Narodni muzej sa 15 na 13, turističke organizacije sa 32 na 28 i predškolska ustanova Naše dete sa 282 na 272. Usvojen je nacrt lokalnog akcionog plana za poboljšanje položaja Roma i Romkinja na teritoriji grada Vranja i gradske opštine Vranjska Banja, koji se dostavlja Skupštini na usvajanje i razmatranje, a odnosi se na sektor obrazovanja, vaspitanja, kulture, socijalne zaštite. Doneta je odluka o vrsti konkursa koji se raspisuje za sufinansiranje projekata iz budžeta grada Vranja radi ostvarivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja za 2018. godinu. Planirana sredstva za ove svrhe, znači za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja za 2018. godinu su 17 miliona i ove godine će se raspisati dva javna poziva. Znači ići će jedan javni poziv za sufinansiranje projekata za proizvodnju medijskih sadržaja putem televizije i jedan javni konkurs, odnosno poziv za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja za štampane medije, internet medije, radio i novinske agencije. Znači, na današnjoj sednici je samo doneta odluka o vrsti konkursa, a na sledećoj sednici gradskog veća će biti raspisan javni poziv. Na 101. sednici gradskog veća usvojen je i pravilnik o načinu, merilima i kriterijumima za izbor projekata iz oblasti kulture i umetnosti koji se sufinansira iz budžeta grada Vranja. U Sabornom hramu Svete Trojice u Vranju održana je Svetosavska duhovna akademija pravoslavne eparhije Vranjske. Testament kojim se nasleđuje otadžbina, dokaz istorije da je izborio svoje mesto na karti Evrope još pre 8 vekova i zavet da u to mesto niko ne sme i ne može obuzeti. Sveti Sava je pamćen i slavljen nekoliko vekova, a zaboravljan je prećutkivan nekoliko decenija. Opravdano je slavljeno, neopravdano je čudljivo. Bio je to pokušaj da se preseče većina niti istorija. Slaveći Svetog Savu, mi slavimo sebe. Stremimo najvišim vrednostima koje utvrđuju jedan narod. Sam spomen na Svetog Savu je obaveza srpskog naroda da sve što je izvodio i sačuva. Arhimandrit otac Vasilije zahvalio se episkopu Vranjskom gospodinu Pahomiju na pozivu i istakao da je Sveti Sava bio najveći Srbin, naš početak i naš identitet. Mnogi veliki ljudi bili su pozvani da govore o Svetom Savi, dodao je uz navođenje epiteta iz Žitija svetitelja. Da je Sveti Sava otac otaca zapisano je još u 13. veku i važiće dok je sveta. Sveti Sava je konkretna istorijska ličnost. Srbin od krvi i mesa, stanovnik zemlje, ali i građanin neba. Rođen u Srbiji kao treće najmlađe dete od Stefana Nemanje i Jane. Običajno toga vremena, a oni su bili stariji kad su već dobili Savu, odnosno Rastko, na krštenju je dobio ime Rastko. Bio im je mezimče, kako to biva. Po običajima, kažem, toga vremena bilo je da najmlađi sin nasledi oca na prestolu. Sveti Sava je, moglo se čuti, bio predodređen da upravlja Srbijom i otac ga je spremao za to. Jednog dana rekao je ocu da ide u lov i pobegao u Svetu Goru, što menja tok njegovog života, Srbije pa i čovečanstva. Zamonašio se i po Svetom Savi osvećenom dobio ime. Prema sebi je bio strog, a prema drugima slab, živeo je za druge i drugima nesebično davao. Mnogo je učinio svetitelj za vreme svoga ozemaljskog života, ali je to nesrazmerno malo u odnosu na ono što je učinio i što čini posle pokojenja. Kad je umro, kao da se tek rodio i počeo da živi, tada je sve njegovo dobilo još umniju snagu i preobražavajuću moć. Živ Svetoga Save utisnuo
sve što je srpsko. On je postao zaštitnik cijelog naroda, njegov duhovni krvotok i ognjeni stup koji spaja srpski narod sa nebom. Svečanu akademiju upriličila je duhovna pesma monahinja iz manastira Sveti Stefan, kao i hor pedagoškog fakulteta, koji je od episkopa Vranjskog gospodina Pahomija zajedno sa dirigentkinjom dobio nagradu Gramatu. Svečanosti su prisustvovali i predstavnici lokalne samouprave. Ovogodišnja Svetosavska nedelja obeležena je brojnim događajima, među kojima su bile izložbe, književne večeri i susreti, pozorišne predstave i duhovna akademija. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković svečano je otvorio u galeriji Narodnog muzeja Svetosavsku nedelju, koja je obeležena u čast našeg najvećeg prosvetitelja Svetog Save. Ovogodišnja Svetosavska nedelja obeležena je brojnim događajima, među kojima su bile izložbe, književne večeri, susreti, pozorišne predstave i duhovna akademija. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković svečano je otvorio u galeriji Narodnog muzeja Svetosavsku nedelju, koja je obeležena u čast našeg najvećeg prosvetitelja Svetog Save. Sada, kad obeležavamo svečane dane sećanja na život i rad Save svetitelja i učitelja svog naroda, vraćamo se njegovim mnogostrukim zaslugama. Otac Srpske crkve iz dinastije Nemanjića ostavio je trag u svim sferama kojima se posvetio, od umetnosti, vere i obrazovanja do načela prava i pravne države. Episkop Vranjski gospodin Pahomije govori ovom prilikom o značaju izložbe Drvorezi i Bakrorezi. Drvorezi su uglavnom bili nepoznati, uglavnom umetnici, to su bili uglavnom kaluđeri i ostali, a već Bakroreze imamo čuvenog Bakroreza Hristipla Žefarovića i imamo Zahara Ostalina. Su uglavnom radili u 18. i 19. veku. Nakon pozorišne večeri izvedbi predstava Priča o Svetom Savi i Čuda Svetog Save, održano je književno veče posvećeno Ljubici Arsić. Nas pisateljica, dakle, na jednom mestu u poetičkom razvoju, književno-istorijskom razvoju srpske književnosti, koji bih ja volio da vam opišem koliko to budem umeo. Njenih knjiga previše da bih ja svima njima govorio to, izvolio. U tom književnom portretu, kako to već lepo rečeno na početku, dakle, tri stvari se ističu u oči. Znači, volja za pisanje priča, romani. Ni pošto neću da kažem da ona genuino više pripovedač nego romansir, to nije sasvim tačno, nego tako se razvijalo. Dakle, bio je neki roman na početku, a ne priče, a onda su krenule priče. Rekao bi se da je brzini njenog temperamenta odgovara, dakle, oblik književne priče. U okviru Svetosavske nedelje u Domu vojske u Vranju, predsjednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković najboljim autorima likovnih i literalnih radova i najboljim u kvizu Svetosavlje i pravoslavlje uručio je nagrade. Nikad nemojte da odustajete od tog svog talenta, nastojite da ga negujete, da ga razvijate, a ključ uspeha nije samo u tom Božjem daru koji definitivno imate i koji ste pokazali, već i u stalnom obrazovanju i učenju. Zato nastavite da vredno učite i da vredno radite i uspesi neće izostati. Grad će biti ponosan na vas, grad će imati svetlu budućnost sa tako talentovanom i vrednom decom. Nadam se da će i ostali vršnjaci slediti vaš primer. Čestitam vam na osvojenim nagradama. Želim vam mnogo uspjeha u daljem radu. Želim da nastavite ovako da radite i da Sveti Sava bude stvarno uz nas. U okviru Svetosavske nedelje u galeriji Narodnog univerziteta otvorene su izložba likovnih radova učenika, izložba ikona polaznika likovne radionice Narodnog univerziteta i učenika osnovnih i srednjih škola. Budžet opštine Bujanovac za 2018. godinu iznosi 1,16 milijardi dinara, rekao je Šaip Kamberi, predsjednik opštine Bujanovac.
Predsednik opštine Bujanovac Šaip Kamberi rekao je da povećanje budžeta ima za cilj pojačano finansiranje poljoprivrede i razvoj lokalnog preduzetništva. Gostujući u emisiji Studio Plus koja se emituje na TV Vranjska Plus, Kamberi je rekao da je opština po prvi put premašila iznos od milijardu dinara u svom budžetu. U ovome se računa i 200 miliona koje planiramo, odnosno koje su već predviđena da se realizuju u opštini Bujanovac za izgradnju dve fiskulturne sale u osnovnim školama, a koje će biti finansiranje iz Kancelarije za razvoj Vlade Republike Srbije, što direktno utiče na naš budžet. Sa ovim sredstvima koje smo dobili kao projekat, kao dva projekta, nešto iznad 400 miliona su planirana direktno koje će ići za investicije. Za poljoprivredu mi smo ove godine izdvojili 20 miliona, ali verovatno će biti potrebno još sredstava. 15 miliona smo ove godine izdvojili u odnosu na 2017. gde je bilo 10 miliona, kasnije je realizovano 11 miliona. 15 miliona je izdvojeno za podsticaj biznisu, za start-up programe, odnosno za proširenje aktuelnog biznisa našeg lokalnog. 10 miliona je izdvojeno, 9 miliona zapravo je za sport, 5 miliona je za medije, 3 miliona je za nevladine organizacije, 2 miliona smo predvidjeli za kulturno-umetnička društva. Za realizaciju programa stručne prakse u 2018. godini vlada veliko interesovanje, tako da su sredstva za ovu namenu uvećana. Ove godine smo planirali 20 miliona dinara. Zbog velikog interesovanja koje imamo, u toku je konkurs za stručnu praksu, verovatno će do kraja godine biti potrebno izdvajanje novih sredstava, a mislim da ćemo uspjeti to da izdvojimo. Budžetom je predviđeno i povećanje plata zaposlenih u opštinskoj upravi i javnim preduzećima za 5%, dok će radnicima Doma kulture, biblioteke i preškolske ustanove Naša radost plate biti uvećane za 10%. Novina je to što će svi prihodi indirektnih budžetskih korisnika sada ići u opštinski budžet. Povodom 140 godina oslobođenja Vranja od Turaka i Dana grada održano je predavanje i otvorena izložba pod nazivom Oslobođenje Juga Srbije u Drugom srpsko-turskom ratu od 1877. do 1878. godine. Istorijski arhiv 31. januar u okviru obeležavanja Dana grada organizovao je u Galeriji Narodnog muzeja predavanje profesora doktora Momčila Pavlovića, direktora Instituta za savremenu istoriju iz Beograda. Vranje prvo smislilo dobar datum za Dan grada, zato što je to stvarno oslobođenje od Turaka posle, otprilike 400 godina. I jako sam ponosan na tu činjenicu. Ja ću danas da oslobođenje Vranja, koje je za vas svakako vrlo važno, nekako postavimo u širi kontekst. Oslobođena je čitava Južna Srbija. Tamo gde su stale vojske, tu je otprilike definisana granica, ali ne voljom Srbije, nego voljom velikih. To je moja druga teza, da taj rat stavim u neki međunarodni kontekst. Dakle, jesu Srbi pobedili, ali su imali podršku Rusije. Podsjetit ću, naravno, i na jedan pregled tih borbenih aktivnosti i ono što je, mislim, novina, pored literature koja se obično koristi, to su savremenici, kada su ušli u Vranje, šta su zatekli i šta su videli. Nakon predavanja otvorena je izložba pod nazivom Oslobođenje Juga Srbije u Drugom srpsko-turskom ratu od 1877. do 1878. godine, koju je priredila Branka Janačković iz Istorijskog arhiva. Na izložbi je predstavljeno 88 dokumenata o Drugom srpskom ratu koji svedoče o tim događajima, o srpskim ratnim operacijama u borbi protiv Osmanske carevine. Napomenula bih i to da na izložbi je vrlo malo dokumenata iz našeg arhiva, jer ne postoje dokumenti u Istorijskom arhivu u Vranju koji bi svedočili o ovim ratnim događajima o Drugom srpsko-turskom ratu. Zbog toga su obavljene i dodatne istraživanja u institucijama i ustanovama u Beogradu, i to u arhivu Srpske akademije nauka i umetnosti i u arhivu Srbije. Zatim nekoliko dokumenata smo pozajmili iz arhiva Šumadije. Nekoliko dokumenata čine sastavni deo ove izložbe iz našeg Narodnog muzeja, tako da smo kompletirali priču o oslobođenju
oslobođenju Juga Srbije u Drugom srpsko-turskom ratu 1878. godine. Istorijski arhiv u Vranju ove godine 31. januara obeležava 56 godina postojanja i rada. Na ovu istu temu govorio je i profesor dr. Momčilo Pavlović, direktor Instituta za savremenu istoriju iz Beograda. Ove godine obeležavamo 140 godina, obeležavamo 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata, da kao što je Srbija tu akciju sprovela srpski jedinstveno, da opet sve srpski obeležimo te značajne datume, a ne posebno Pirot, posebno Vranje, pogubit ćemo se, to će biti lokalna stvar. Ja želim da ovo bude sve srpska stvar, jer Vranje su u ovom ratu oslobodili Šumadinci, Knić, Gruža, Milanovac i druga mesta. I njihovi grobovi su rasuti ovde po brdima. U okviru projekta Srbija u ritmu Evrope održano je prvo predkvalifikaciono takmičenje u pevanju. Reč je o najvećem takmičarsko-muzičkom projektu za decu u Srbiji koji je podržan od strane ambasadora Evrope i Evropske unije, a Vranje je grad koji se po prvi put uključuje u ovom projektu. Svaka škola sa teritorije grada Vranja u saradnji sa profesorima muzičke kulture delegirala je sa 5 do 7 učenika koji su nastupili. Nakon ovog takmičenja održat će se kvalifikaciono takmičenje 2. februara u maloj sali sportske hale sa početkom u 13 časova. Učenici koji budu izabrani predstavit će se na stranom jeziku, odnosno jeziku zemlje koju im dodeljuje organizator, a njihov nastup trebalo bi da bude u stilu evrovizijskog takmičenja. Organizatori će obučavati decu i ekipe iz televizijskog programa, dolazit će jednom do dva puta nedeljno u svaki grad kako bi učesnici bili spremni za televizijski prenos za koje je zadužena Prva srpska televizija. Finalni koncert manifestacije Srbije u ritmu Evrope biće organizovan u Nišu, koji je prošlogodišnji pobednik. Prva nagrada za najboljeg je 50% od ukupno neto prikupljenog novca od poslatih SMS poruka koji se prenosi u budžet grada, a namenjen je za poboljšanje uslova u školama. U okviru Svetosavske nedelje Vranjanci su mogli da uživaju u koncertu grupe Legende. Za početak koncerta legende su izvele himnu Svetom Savi. Repertoaru grupe Legende kretao se od starogradskih melodija preko etnopopa pa do duhovnih. Ivan Milinković, pevač Legende, je prokomentarisao da kada se na jugu dobija aplauz od publike, to ipak nešto znači. A nešto što ja dugujem sebi, nešto treba i ja sam da spremam, nešto sam krenuo sam, pored Legende, Legende rade, dugujem sebi nešto i to mora da bude isto jako kvalitetno, tako da prvo skoči pred skop. Neću ništa da pričam, to je moja želja, šta će da bude ne znam. A Legende rade i dalje, mi imamo zakazanih puno koncerata i Vranje je povuklo sad, evo ovu seriju koncerata, da kažemo od danas, iako smo imali već 3 od nove godine. Ali to je neka priča koja traje godinama i ovo je jedan samo novi turnus, gde hvala Bogu, evo za Svetog Savu počinjemo u Vranju.
Koncertu je prisustvovao i gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković, kao i predstavnici lokalne samouprave. Poštovani gledaoci, ovo je bilo sve što smo pripremili za vas u okviru emisije Program Plus. Hvala na pažnji i doviđenja.